Ono što mi nismo uspjeli napraviti, mi zapravo elite koje su u Hrvatskoj već 80 godina na vlasti, one su realno iste. Zbog ovih i onih okolnosti, Domovinski rat, specifičnost, vi ste imali 89. godine oko 320.000 članova komunista Hrvatske, 17% ih je 90. godine ostalo u SDP-u, a otprilike 30% ih je završilo u HDZ-u. Ljudi koji su bili u tajnim službama, sustavu sigurnosti i tako dalje, svi su prešli u HDZ. Nakon tog vremena Hrvatska je trebala provesti lustraciju. Ta lustracija nema namjeru kažnjavati državne činovnike koji su radili svoj posao u proteklom razdoblju, nego jednostavno spriječi da elite i organizirane grupe koje su imale informacije, vrlo često i ucjenjivačke informacije, da zapravo ostanu pri vlasti. Sa nama je kao i uvijek jedan od najvećih zagovaratelja i promotora zagrebačkog sporta, gradonačelnik grada Zagreba, gospodin Milan Bandić. Dakle, ja Milana Bandića, kad smo se sjeli, gospodin Plenković, Bandić i ja, Bandić je rekao, pa ja Damira znam 20 godina. Ja sam rekao, ne, vi mene znate 32-33 godine. Vi ste bili u vojnom odseku na Peščenici, kad sam ja išao u JNA i bio sam odličan student, imao sam 2 operacije na oku i molio sam vas da mi odgodite nakon fakulteta da idem. Došao sam kod vas, galamili ste me i rekli ste Kosovo, Peć.